Danas u Novom Sadu pretežno sunčano i toplo vreme. Prvi radni dan osvanuo je uz temperaturu od 20 stepeni, tokom dana do 33. Slab severozapadni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1016 milibara. Pretežno sunčano i toplo bit će i u utorak. Jutarnja temperatura iznosit će 18 stepeni, maksimalna dnevna do 33. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1016 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo preporučuju povrtarima da redovno sprovode neophodne agrotehničke mere u povrtnjacima na otvorenom polju ili u plastenicima, naročito na sprečavanju štetočina i bolesti, kojima odgovaraju toplo vreme i visoka vlažnost vazduha. U novije vreme mi vrlo često preporučujemo jedan novi preparat, odnosno skudo, koji sem bakra ima i neke materije koje direktno utiču na jačanje biljaka i utiču na nešto bolju otpornost istih. Obratiti pažnju na pojavu štetočina, ako se vreme prolepša, i gde god je to moguće sad u ovoj fazi uraditi, što češće kvalitetnu međurednu obradu, odnosno kultivaciju, kako bi sprečili dalji porast i razvoj korova. Pretežno sunčano, toplo i suvo bit će i u narednih 5 dana u Novom Sadu. Živa u termometru kretaće se između 32. i 33. podeoka Celzijusove skale. Prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, uslova za padavine u ovom periodu neće biti. Nastavlja se period povoljne biometeorološke situacije. Izvesne tegobe ipak mogu osetiti kardiovaskularni bolesnici. Meteoropatske reakcije su moguće, ali u blažoj formi. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja u najtoplijem delu dana.